Pored kapitalnih projekata koji se realizuju u opštini Bačka Topola, ove godine ćemo započeti još jedan važan projekat koji će sigurno ulepšati centar grada, a to je rekonstrukcija objekta nekadašnjeg hotela, najavio je predsjednik opštine Adrian Satmari na nedavno održanoj konferenciji za novinare, koji su prisustvovali i direktorica Doma kulture, nosioca ovog projekta Timea Čipe i vlasnik kompanije Rind Projekt Anselm Rind. Pored kapitalnih projekata koje se realizuju u opštini Bačka Topola, ove godine ćemo započeti još jedan važan projekat koji će sigurno ulepšati centar grada, a to je rekonstrukcija objekta nekadašnjeg hotela. Ovaj objekat opština je otkupila 2015. godine i kao prvi korak rušili smo zadnji sprat, to jest četvrti sprat. Nakon toga izgradili smo krovnu konstrukciju, a sad u trećoj fazi pristupit ćemo kompletnoj rekonstrukciji ovog objekta. Ovaj projekat se finansira zahvaljujući finansijskoj podršci Republike Mađarske u iznosu od 1,3 milijuna forinti. I ovim putem želimo da se zahvalimo vladi Mađarske, Bethlen Gabor fondaciji i gospodinu predsjedniku Ištvanu Pastoru za pomoć i za podršku u realizaciji ovog projekta. Ukupna vrijednost projekta je 440 milijuna dinara i ovaj objekat želimo pretvoriti u umetnički, kulturni, administrativni centar ovog grada. Što se same namene tiče, želimo da formiramo jedan kolegijum sa smeštajnim kapacitetom za 59 osoba. Ove godine, pored poljoprivredne škole, otvorit će kapije dom učenika za đake. Međutim, treba znati da srednje škole u Bačkoj Topoli pohađa blizu 400 đaka iz susjednih opština. Zato smatramo da je potrebno povećati smeštajni kapacitet za đake. Ali pored đaka ove smeštajne kapacitete moći će da koriste i delegacije iz pobratimljenih gradova ili umetnička kulturna društva koja nastupaju kod nas u opštini Bačka Topola. Pored kolegijuma u ovom objektu želimo da formiramo i jednu veliku konferencijsku salu, zatim kancelarije. Cilj nam je da se svi organi opštine presele u ovaj objekat, kompletna opštinska uprava, i na ovaj način želimo pojednostaviti administrativne poslove za naše građane. Glavni nosilac ovog projekta je Dom kulture opštine Bačka Topola, tu je sa nama direktorica Čipa Timea, a za izradu projektno-tehničke dokumentacije bio je zadužen Rind projekt, tu je sa nama Rind Anselm i od njega ćete čuti detaljnije tehničke detalje. Hvala lepo. Poslovi na realizaciji završne faze obnove nekadašnjeg hotela mogli bi da počnu sredinom godine i budu završeni naredne, a nosilac ovog dela projekta je Dom kulture. Pozdravljam predstavnike medija. Još krajem 2019. godine smo se obratili zahtevom prema Državnom sekretarijatu za nacionalnu politiku vlade Mađarske, gde smo molili gospodina Arpada Janoša Potapija, državnog sekretara zaduženu za nacionalnu politiku, da nam po mogućnosti pomaže u realizaciji pretvaranja nekadašnjeg hotela u centru Bačke Topole u jedan multifunkcionalni objekat, prevashodno u kulturni, umetnički, administrativni centar Bačke Topole. Nekoliko meseci kasnije, u avgustu 2020. godine, od lokalne samouprave Bačka Topola smo dobili pravo korišćenja nad pomenutom zgradom i mesec dana kasnije, tačno 24. septembra 2020. godine, smo dobili povratno pismo iz fondacije Bethlen Gabor iz Budimpešte, gde su nas obavestili da je naš taj zahtev namenjen prema Državnom sekretarijatu za nacionalnu politiku vlade Mađarske je pozitivno rešen i paralelno sa tim taj projekat ulazi u konkursni sistem, u konkursni postupak i za vođenje tog konkursnog sistema je zadužen, znači ići će preko fondacije Bethlen Gabor iz Budimpešte.
rad, funkcionisanje i delatnosti Doma kulture su jako razgranati i kompleksni i nadamo se da uspešno je nakon privođenja kraju ovog projekta naši radnici, jer sad trenutno imamo više radnika koji su smešteni u kancelarijama, u drugim zgradama, znači ne samo u matičnoj našoj ustanovi u Domu kulture, nego su rasuti u ustanovama i drugim lokacijama u Bačkoj Topoli. I ja se iskreno nadam da posle uspešnog privođenja kraju ovog projekta mi ćemo moći da smestimo sve naše radnike pod zajednički krov. Samim tim naš rad će biti još usaglašeniji i još jači i moćnija karika ćemo biti u celom kulturnom i umetničkom životu ne samo grada, nego cele opštine i regiona. Zahvaljujem se predsedniku opštine što ima poverenja u nas. Jeste da ovakav obim investicije još nikad nismo vodili, ali uopšte nam to nije strano jer smo već imali sličan tip zadataka. Uspešno smo priveli kraju rekonstrukciju pozorišne sale u periodu između 2015. i 2017. godine i u ovom trenutku ja mogu samo da obećam da ćemo i ovaj projekat odraditi na najpošteniji način kako možemo. I na kraju još jedno sam dužna da se zahvalim, to je lično moj posao, ovaj administrativni postupak u tom konkursnom sistemu. Ni konkurs ovakvog granta još nikad nisam vodila, ali treba da se zahvalim predsedniku i svim saradnicima Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine, jer ako imam bilo koju nejasnoću ili ako se na trenutak izgubim, onda uvek mogu da računam na njih i nadam se njihovoj saradnji u buduće. Za izradu projektno-tehničke dokumentacije bio je zadužen RIND projekt. Objekat koji je izgrađen 50. godina i bio korišćen kao hotel, pretrpeo je više intervencija, podsjetio je inženjer Anselm RIND i najavio radove koji će se sprovesti u ovoj završnoj fazi obnove. Dobar dan želim. Ja sam RIND Anselm, diplomirani inženjer građevinarstva, statičar. Pozdravljam sve prisutne i dozvolite mi da kažem nekoliko rečenica o objektu, istoriji objekta i o planiranim radovima. Objekat je izgrađen 50. godina prošlog veka kao objekat od 5 etaža. Imao je podrum, prizemlje i 3 sprata. Opšte je poznato da je objekat funkcionisao kao hotel. Tokom svoje istorije objekat je pretrpao više intervencija. Najveća intervencija se desila 2007. godine kada su na objekat dodata 2 dodatne etaže. Jedna etaža je skinuta 2019. godine i te godine je postavljen novi krov na objekat. Pri izradi projektno-tehničke dokumentacije kolege sa Univerziteta iz Novog Sada, Fakulteta tehničkih nauka, su izvršile vizualni pregled objekta kao i eksperimentalnu analizu nosećeg sistema, to jest konstrukcije objekta. Urađene su analize na licu mesta kao i laboratorijski opiti iz uzetih uzoraka. Nažalost, konstatuje se da objekat u zatečenom stanju nije funkcionalan i da je opasan. Zbog zaštite od eventualnih zemljotresa ugradit ćemo betonske zidove, armirano-betonske zidove, od temelja do krova. Uradit će se sanacija međusprasnih konstrukcija, kao i nosećih zidova i stubova. Što se tiče instalacija, u ceo objekat će se ugraditi novi protivpožarni hidranski vod, koji će da zadovolji sve najstrožije protivpožarne uslove. Ugrađuju se moderne instalacije jake i slabe struje, kao što su automatska dojava požara, videonadzor, brzi internet u svakoj sobi, SOS signalizacija u svakoj prostoriji gdje će se naći naši sugrađani sa invaliditetom i tako dalje.
Treba da naglasim da objekat dobija unutrašnju i spojnju rasvetu, modernu LED rasvetu. Otprilike toliko o konstrukciji i sad želim da se zahvalim gospođi direktorki i gospodinu predsedniku na poverenju i da smo imali priliku da radimo na ovom teškom, ali mogu reći lepom zadatku. Hvala. Procene su da bi radovi ove faze mogli da počnu sredinom godine nakon martovskog rebalansa budžeta, raspisivanja javne nabavke i izbora izvođača.